Tradicionalni 8. Međunarodni studentski festival folklora organizaciji Studentskog kulturnog centra iz Niša održava se od 16. do 20. jula, na kome učestvuju preko 450 folkloraca iz 7 zemalja. Ovo druženje će biti u Nišu, ali i tri grada iz regiona, gde se nastavlja tradicija organizacije Međunarodnog festivala folklora i povezivanja naše i drugih kultura i tradicija, napominje gospodin Zoran Stojanović. Imaće nastupe 16. i 20. ovde u Nišu, otvaranje u amfiteatru na Keju u 20.30, zatvaranje 20. na letnjoj pozornici takođe u 20.30. Umeđu vremenu imaće nastupe u Beloj Palanci, Vladičinom Hanu, polovina ansambala i zajednički će svi nastupiti 19. u Knjaževcu. I u toku boravka, u slobodnim trenucima, mi ćemo se potruditi da im Niš maksimalno pokažemo, počev od kulturne baštine, istorijske baštine itd., pa do zvaničnih prijema. Imaju zakazan prijem u rektoratu, najverovatnije će biti prijem i u Skupštini grada, a u isto vreme imaće i slobodne trenutke da oni sami prošetaju Nišem i vide. Na ovogodišnjem festivalu bit će dosta novina, kao i gostiju, ali i značaj umrežavanja kroz svetsku organizaciju festivala folklora CIOF. Zašto je važna ova svetska organizacija i koju korist dobija ovaj festival, pitali smo gospodina Stojanovića. Dobijamo veći broj kontakata sa svim ansamblima, time što ćemo mi naredne 3-4 godine biti u kalendaru zvaničnih CIOF-ovih festivala, ansambli iz Kine, Koreje, bilo koje druge zemlje, Južne Amerike, Afrike, moći će da konkurišu i mi ćemo imati normalno veći broj zemalja koje možemo da biramo. Nemamo neke velike finansijske kapacitete da više od 6-7 zemalja primimo, ali u svakom slučaju imat ćemo prilike da narednih godina, recimo, vidimo i neki ansambl iz Afrike, opet iz latinoameričkog područja, iz Azije. Eto, to je ono što pruža CIOF.